izdavaštvo je jedan od bitnih segmenta rada naše biblioteke. Za narednu godinu planirali smo pet rukopisa, prvotnih poljskih rukopisa našeg izdavača, takođe objavljivanje piratskog zbornika i monografija Sela Sukova. Kao matično... Imamo zaista dosta programa, između ostalog najvažniji je svakako Međunarodni folklorni festival. U okviru pirotskog leta imat ćemo dečije predstave, koncerte, klasične i zabavne. Naravno, ovaj prvi sajam knjiga pokaže kao dobrim iako postoji interesovanje. Što se tiče ostalih programa, naravno, folklorne sekcije, hor, sve će to raditi i ove godine kao što je radilo i, odnosno i naredne godine kao što je radilo. Osnovno je evidencija i obrada postojećih i novih predmeta u zbirci muzeja. Ono što će biti karakteristično za sledeću godinu je da muzej će preuzeti rukovođenje i upravljanje objektom tvrđave Kale, tako da je jedan deo budžeta namenjen i za te namene. U planu su isto da se, kao i svake godine, konkuriše pre svega kod Ministarstva kulture, da imamo već prijavljeno treće. Predstavno toga tri na sami večernje i jedna tečija. Ono što će sigurno biti to je regija malih formi, zatim učešće na festivalima raznim i najveći problem koji još svakog puta da naglasimo, to je kadrovski, znači još uvijek ne možemo da vratimo ljude koji su otišli u penziju, mislim njih ne možemo da vratimo, da njih ne znaje za posebne druge, tako da smo kadrovski u dosta. 2023. u pitanju je 100 godina od izgradnje pirotskog keja, 80 godina od stradanja pirotskih jevreja od 43. i 145 godina od pripajanja Piruta Kneževini Srbiji i Berlinskog kongresa, tako da će u tom smislu arhiv se aktivno uključiti u obeležavanje ovih godišnjica, koje će biti praćene i sa tri publikacije koje će obraditi godišnjice, što u, kažemo, ono... Iz budžeta grada planirano je 234 miliona 377 hiljada dinara, dok je iz republičkog budžeta planirana su sredstva u vrednosti od 11 miliona 676 hiljada dinara. Ovo povećanje planiranih sredstava iz budžeta grada za negde oko 15% u odnosu na ovu, odnosno 22. godinu, uslovljeno je pre svega povećanjem, odnosno planiranim povećanjem zarada zaposlenih, znači za 12,5%, kao i povećanjem broja zaposlenih koji će se finansirati iz budžeta grada, znači ne više 125, već u 2023. 131 zaposlenih. Bolivo, budžet 22 miliona 540 hiljada. Ono što je interesantno, da ovaj, nakon korona i svega ono što se dešavalo, pa posebno iz oblasti turizma, da za 2023. godinu je prošireno učešće na svim sajmovima i u zemlji i regionu u Evropi gde i nismo nastupili u 2020. godine, ali povratak na nekih naših manifestacija, pre svega 10. jubilarni sajam 2023. godine u januaru, njegove priprema, ali sve manifestacije koje će biti u toku godine. Mnogo od aktivnosti za početak naredne sezone smo pripremili, pre svega zahvaljujući saradnji sa Ministarstvom turizma i omladine i projekat uređenja izletišta i lokaliteta na 15 lokacija završen u decembru. Na rečetu poznih imamo 12 sajma na određenju, 7 na određeno i uglavnom su sve ostalo javne nabavke i agencije, tako da nam to malo pravi problema da je to funkcionisanje. Takođe imamo jako nekoje koeficijente za zarade koje se nisu menjene u 2002. godine i ti koeficijenti su praktično na nivou minimalne zarade za sve rade. Da povećamo broj naših volontera. I zbog toga moramo da u narednim godinima više radimo na edukaciji podmladka i omladine o Crvenom krstu. Na kraju je služba traženja i difuzija ili širenje znanja o međunarodnom humanitarnom pravu. I na kraju samo da napomenem da naredne godine, januar mesec, obeležavamo 145 godina postojanja rada Crvenog krsta. Za narednu godinu jesu 18 miliona 981 hiljada. Da li je to dovoljno? Ja mislim da će biti u delu, znači za proširene vidove socijalne zaštite, s obzirom da je izdvojeno sada još 1 milion
više za potrebe lečenja i za kupovinu lekova, jer smo videli negde u ovoj godini da je ta stavka, znači, nekako i bila najopterećenija finansijski, znači, za lečenje. Mi pritom i određenim korisnicima našeg ili ljudima koji su u stanju socijalne potrebe dostavljamo čak i u bolnici, znači, lekove kupujemo i tako dalje, one koje nema bolnice.